Nakon tri utakmice u kojima je osvojila samo jedan bod, Sutjeska je u 14. kolu zabilježila veoma važnu pobjedu protiv ekipe iz Ugljevika. Iako se prema pozicijama na tabeli očekivalo da će domaći fudbaleri do 7. trijumfa u sezoni doći mnogo lakše, Rudar se pokazao kao veoma čvrst protivnik. Prvu priliku domaći su imali u 11. minutu preko Muminovića, koji je nakon dobrog pasa Nemanje Drakula šutirao pored gola, da bi 5 minuta kasnije slobodnog udarca priprijetio Krezović. Sutjeska je povela u 20. minutu. Bila je to lijepa akcija koju je započeo Nemanja Drakul. U kaznenom prostoru gostiju dobro se snašao Muminović, uputio centar šut, a na pravom mjestu bio je Ristić. Do kraja prvog poluvremena domaći fudbaleri imali su apsolutnu dominaciju, ali to nisu umjeli pretvoriti u drugi pogodak. Samo 2 minuta nakon vojstva iz povoljne prilike šutirao je Vilaret, ali je lopta završila u korneru, nakon kojeg je kapiten Rašević uputio udarac glavom, a lopta u kaznenom prostoru Rudara u ruku pogodila Krsmanovića. Sudija Petrović je smatrao da nije postojala namjera igranja rukom. U 33. minutu oštro je šutirao Krezović, ali se istakao golman gostiju Gavrić. U drugom poluvremenu gosti su zaigrali mnogo angažovanije i malo je nedostajalo da dođu do izjednačenja. Prvi udarac prema golu Sutjeske goste su uputili u 53. minutu. Tonković je šutirao preko gola. 7 minuta kasnije Vasić se našao u povoljnoj prilici, ali je i on bio neprecizan. Uslijedili su ponovo napadi domaće ekipe. U 71. minutu Ristić je zasmetao Nemanji Drakulu, a par minuta kasnije nakon centar šuta Krezovića zamalo autogol. U 80. minutu dobru priliku propušta da realizuje rezervista Dalibor Rašević, a malo kasnije u šansi je Ristić. Pitanje pobjednika riješeno je u 86. minutu. Opet je centrirao Muminović i opet je glavom mrežu gostiju zatresao napadač Sutjeske Ristić, kojem je to bio 10. pogodak u sezoni. Veoma teška i veoma važna pobjeda Sutjeske koja je ostavlja u borbi za vrh tabele.